dozvola Sjedinjenih Američkih Država ukrajinskim oružanim snagama da izvode napade duboko unutar Rusije neće promijeniti tok konflikta, izjavio je bivši britanski diplomata i bivši agent MI6 Alastair Crook u intervju za YouTube kanal Yudging Freedom. Mislim da oni, pre svega, verovatno jasno razumeju da granatiranje preko granice, u neposrednoj blizini granice gdje su okupljene ruske trupe i gdje se nalazi komanda, traje već godinu dana bez ikakvog efekta. Ova dozvola, koja je najavljena sa takvim entuzijazmom, neće promijeniti ishod, rekao je on prema riječima bivšeg diplomate. Ovo je samo još jedna narativna predstava. Dodao je da je cilj toga pokazati da Washington pruža otpor Putinu i vodi odlučnu politiku u ovom ključnom periodu pred predsjedničke izbore koji će se održati u novembru, ranije u ponedjeljak. Koordinator za strateške komunikacije u Savetu za nacionalnu bezbednost John Kirby izjavio je da su sad dale dozvolu Ukrajini samo za preciznu i ograničenu upotrebu američkog oružja unutar Rusije kako bi se osujetili napadi na njihove snage. Kirby je potvrdio da se radi o oblastima koje se graniče sa Harkovskom oblasti.